Rodin objekat je mesto gde Požarevljani sigurno mogu pronaći dobar kvalitet, povoljne cene, širok asortiman proizvoda, mnogobrojne akcije i popuste. U Roda Cash and Carry objektu, koji se prostire na oko 4000 metara kvadratnih, kupcima je na raspolaganju asortiman od 13000 artikala robe široke potrošnje i 3500 proizvoda bele tehnike koji zadovoljavaju različite potrebe potrošača. Novo u ponudi je odeljenje pekare koje obuhvata 40 artikala koji će se svakodnevno peći u samom objektu uz širok asortiman ponude na toploteci. Na policama novog Cash and Carry objekta nalaze se i dobro poznati proizvodi trgovačke marke koja, pored pristupačne cene, nudi proizvode najviše kvaliteta u tom segmentu. Pored toga, u sklopu objekta otvara se i kafe bar Santana. Na dan otvaranja objekta 26. decembra svaka 100. kupovina je gratis, dok u petak 27. decembra Roda nagrađuje svaku kupovinu duplim pika bodovima. U danima koji slede, od 27. do 29. decembra, Roda je obezbedila poklon iznenađenje za svakog 100. potrošača. Od 26. do 31. decembra za svakih 3000 dinara kupovine potrošači dobijaju vrednosni bon od 100 dinara, koji mogu da iskoriste od 8. do 31. januara 2014. godine. Sve potrošače od 28. do 31. decembra Roda Cash and Carry će obradovati popustom od 10%, bez obzira na iznos kupovine. Da bi upotpunili praznično raspoloženje, Roda će svaki račun od otvaranja objekta 26. decembra do 31. januara 2014. godine nagraditi kuponom na osnovu koga kupci ostvaruju 10% popusta u Santana baru. U Roda Cash and Carry, kao i svim drugim Roda i Mercator trgovinama, kupci mogu da uštede pri svakoj kupovini uz PIKA karticu. PIKA kartica je kartica lojalnosti, jednostavna je za korišćenje bez članarine i istovremeno donosi brojne pogodnosti prilikom kupovine, kao što su odloženo plaćanje do 30 dana i plaćanje na 12 mesečnih rata bez kamate za proizvode tehnike, tekstila i galanterije. Novi Roda Cash and Carry objekat nalazi se u ulici Đure Đakovića bez broja, a radno vreme je svakog dana od 7 do 22 sata. Za vreme praznika Roda Cash and Carry neće raditi u sredu, 1. i utorak 7. januara.